Proces preregistracije poljoprivrednih gazdinstava se nastavlja, ali poteškoća ima jer proizvođači nisu upoznati sa agrarnom politikom države za ovu godinu. Vremena ima do 31. marta. Za sela Žabar, Cerovac, Jelenče, Maja Vranjska je ovaj, završena preregistracija, da kažem 70%. Mi te ljude pozivamo telefonom da, dođu, da, da ne dođu da kažem, 31. marta, nego to završeno mnogo ranije. Mjesna zajednica Jelenča ima uslove za priključenje na vodovodnu i kanalizacionu mrežu za što je u prethodnom periodu uloženo preko 180 miliona dinara. Kada je u pitanju Jelenča, 366 domaćinstava je priključeno, a 170 domaćinstva još može da se priključi. Kako bi građanim izašli što više u susreti i mogućili im što lakše priključenje na vodu od mrežu, mi smo donali odluku da se građani mogu priključiti na 36 jednakih mesečnih ratova pod uslovima da potpišu ugovor sa vododom. Mi im izgradimo prvo priključak, znači oni prvo dobiju vodu, a tek nakon toga plaćaju rate za priključenje. Direktor Centra za socijalni rad Milan Vasić ističe značaj gradskih poverenika koji u nadležne službe donose tačne i pravovremene informacije nakon kojih službe mogu da reaguju kvalitetnije. U posjeti mjestnoj zajednici Jelenča želimo da ukažemo na značaj i dobru stranu postojanja gradskog poverenika, naročito sa aspekta ustanove koju vodim, dakle Centra socijalni rad, zbog mogućnosti podnošenja određenih zahteva, recimo za jednokratne pomoći i ostale stvari vezano za socijalnu zaštu kod samog poverenika, kao i na kvalitet informacija koje dobijamo od samog poverenika, obzirom da provodi radno vreme u Jelenči i apsolutno poznaje stanje vezano za, za socijalu, i ponavljam da dobijamo prave i kvalitetne informacije i da uvek smo tu da pomognemo onome kome treba Gradonačelnik je sa saradnicima obišao i problematični deo toka reke Dumače i najavio da će gradske službe u okviru svojih ingerencija intervenisati kako bi se izbegle teže posledice po domaćinstva u narednom periodu. Obilazak sela gradonačelnik je nastavio u Oridu, najpre u mesnoj crkvi, i školi, u mesnoj kancelariji, prema rečima nadležnih i preregistracija se obavlja nesmetano, ali sapeluje na poljoprivrednike da požure jer naknadnog roka neće biti. U Orašcu gradonačelnik Zelenović je sa saradnicima posetio domaćinstvo Perića, koje se na prostoru od jednog hektara bavi plasteničkom proizvodnjom cveća. Ova porodica hvali odluku gradske uprave da pomogne poljoprivrednicima u poslu preregistracije. Preregistraciju sam uradio na, na vreme, svima nama je mnogo pomoglo i ubrzala nam odlazak da dolazimo do grada znači da smo mogli u svojoj mesnoj zajednici to obaviti, uraditi za razliku od prethodnih godina gdje je bilo jako teško nam popuniti one formulare i snaći se u svemu tome. Gradska uprava nalazi načina da stvori uslove da Šabac postane poljoprivredni centar Srbije i veliki napori se ulažu u ostvarenje ove zamisli. Dakle, ja se želim da to što gospodin Perić ima proširimo i da omogućimo i drugima da zarade. Dakle, moja ideja je da ljudi u poljoprivredi treba da zarađuju i da mi pomognemo u tome. Grad će to pomoći što kroz direktne subvencije, što kroz obezbeđivanje da dobiju kvalitetne i povoljne kredite, kao one koje sad upravo omogućujemo za praktično beskamatni krediti za nabavku mehanizacije i za osamenjavanje, ali za sve drugo što je bitno ljudima. Taj činjenica da je budžet dupliran on se najviše odnosio dakle, na to kako da u malim domaćinstvima omogućimo da rade. Cvećarstvo, proizvodnja meda, odnosno čelarstvo, živinarstvo su grane koje bi mogle dodatno da se razviju. Mi ćemo kao grad tražiti kupce za te proizvode, omogućiti ljudima da posluju i sarađuju sa velikim privrednicima iz Evropske unije sa idejom da se naša roba, koja sigurno može da bude dobro kvaliteta, nađe na njihovim tržicama. Zelenović je istakao i značaj pomoći velikim, ali i malim proizvođačima, pogotovo kada je reč o udruživanju malih proizvođača, jer je to jedina šansa da se prežive ova teška vremena.